Dobroveče, poštovani gledalci, pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Moje ime je Svetozar Dimović. U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić po prvi put je održano takmičenje Ja imam talenat, na kojem su učenici ove obrazovne ustanove prikazali svoje talente iz oblasti plesa, glume, muzike i likovnog stvaralaštva. Najbolji su nagrađeni školskim priborom i opremom za računare. Inicijator takmičenja je Đački parlament, a ideja je da se pruži prilika svim učesnicima da pokažu svoje talente i da bolje upoznaju svoje školske drugare. Školsko takmičenje Ja imam talenat pružilo je priliku učenicima svih razreda osnovne škole Ivan Goran Kovačić da se prikažu svojim vršnjacima iz škole u drugom svetlu i da pokažu šta najbolje umeju da rade. Neki đaci su se takmičili individualno, a neki u grupama. Mnogi od njih imali su treme pred nastup. Ritmičku gimnastiku. Htela sam ljudima da pokažem da ja već idem u takmičarsku grupu i da znam mnogo stvari. Ja radim akrobatiku sa plesom. Pirate sa Kariba. Na kom instrumentu? Flauti. U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić po prvi put su organizovali ovo takmičenje. Inicijativa je potekla od Đačkog parlamenta, a nastavnici su pomogli u realizaciji. Osnovna ideja je da se đacima omogući da prikažu svoje talente. Mnogi učenici imaju različite talente i svi su željni da pokažu šta znaju, šta umeju, i tako smo rešili da im organizujemo da oni sve to mogu da prikažu negde. Tako da i mi upoznamo koji ne znamo, ali ne znamo svi svakoga, i da možemo onda svi da vidimo ko šta ume, ko šta zna, i da se dalje plasira ako može negde, da mu pomognemo, da ga poguramo i tako dalje. Tokom prošle godine, od 400 učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić, čak 250 je učestvovalo na takmičenjima iz raznih predmeta. Nagrađeno ih je 99 sa jednim od prva tri mesta na svim nivoima. Nastavnici ove škole kažu da za takmičenja iz svih predmeta vlada veliko interesovanje učenika. Takmičenje su dobra prilika da učenici unaprede znanje i steknu novo iskustvo, smatraju u školi. I pre takmičenja i posle takmičenja, na primjer, smo prošle godine da smo se uspostavili jako lepe kontakte u državnom takmičenju sa učenicima iz Loznice, druže se, razmenjuju neka iskustva. Jedni druge zapravo podstiču, ovaj postigao nešto, a ja ću isto da podstiču jedne druge da napreduju, da rade još više i više. I to je stvarno baš lepo i drago nam je jako zbog toga. Na školskom takmičenju Ja imam talenat dodeljene su nagrade za prva tri mesta iz sve četiri kategorije u kojima su se đaci takmičili. Takmičara je ocenjivao stručni žiri u čijem su sastavu bili nastavnici iz više predmeta, glumac dečijeg pozorišta i predstavnici učenika. Prvoplasirani su nagrađeni sa tastaturem i mišem za računar, dok su drugo i treće plasirani dobili školski pribor i slatkiše. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počinje 1. aprila i trajeće do 31. maja. Kako bi buduće prvake i njihove roditelje upoznali sa školom i učiteljima, u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u subotu 19. marta organizuju otvorena vrata, kada će roditelji moći da se upoznaju sa načinom organizacije rada škole, a đaci će provesti vreme sa učiteljima u radionicama koje su pripremili za njih. Osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj trenutno pohađa 580 učenika raspoređenih u 30 odeljenja na srpskom i mađarskom nastavnom jeziku. U školi ima 36 nastavnika i 18 učitelja i jedan pedagog i psiholog. Dan škola obeležava se 24. novembra, a učenici 7. B razreda sa kojima smo razgovarali kažu da vole svoju školu i objašnjavaju budućim prvacima šta ih sve očekuje u ovoj obrazovnoj ustanovi. Po meni, ja mislim da treba da upišu Zmaj zato što je dobro organizovana i zato što ima dobre nastavne aktivnosti, nastavnici nisu strogi. Savjetovala bih da upišu ovu školu zato što je dobro opremljena, imamo projektore i to omogućava prosto da nastav bude bolja i da više možemo da naučimo. Budući đaci, da se zaposleni radnici ove škole, za budući đake dosta trude. Česti su izleti u Zološki vrt, Palić, kao i ekskurzije u svako slobodno vreme koje imaju. Također, škola se trudi također i za bezbednost učenika.
Škola svake godine organizuje otvorena vrata pred početak upisa učenika u prve razrede osnovne škole. Ova akcija se sprovodi već nekoliko godina kroz projekat Korak do škole, koji su osmislile učiteljice škole. U okviru ovog projekta učiteljice četvrtih razreda su aktivnosti započela još u novembru prošle godine i do sada je 7 vrtića iz okruženja škole učestvovalo u matematičkim, likovnim i sportskim radionicama koje su organizovane. Učiteljice rade sa decom u učionicama, crtaju, razgovaraju, pevaju, a roditelje pozovem u jednu drugu učionicu gdje ja prezentujem život i rad škole, a na kraju bude pitanja, postavljenih pitanja od strane roditelja, ono što ih zanima, konkretno možda za udžbenike, rad produženog boravka, školske kantine, van nastavnih aktivnosti i tome slično. Otvorena vrata u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj biće organizovana u subotu 19. marta od 10 do 11.30 časova. Učiteljice Marijana Skala, Marija Vidaković i Erika Geller radit će sa budućim prvacima, a roditelji će imati priliku da razgovaraju sa direktorkom i stručnom službom škole. Katolička crkva na teritoriji Subotice potražuje oko 320 hektara zemljišta od države koja bi trebalo da joj bude vraćena u procesu restitucije. Rečeno je nakon završetka 33. redovnog planiranog zasedanja Međunarodne biskupske konferencije Svetog Ćirila i Metodija. Konferencija je održana od 14. do 16. marta u Subotici, a okupila je 9 katoličkih biskupa iz Srbije, Makedonije, Crne Gore i sa Kosova. Monsignor dr. Radislav Nemet, osvrćući se na saradnju između Katoličke i Pravoslavne crkve u Srbiji, ocenio je da ne postoji institucionalna, već samo lična saradnja. Jedna od tema 33. redovnog plenarnog zasedanja Međunarodne biskupske konferencije Svetog Ćirila i Metodija održana u Subotici od 14. do 16. marta bio je i proces restitucije oduzete crkvene imovine. Na teritoriji Subotice Katolička crkva potražuje oko 320 hektara zemljišta, a do sada su tri župe dobile nazad poljoprivredno zemljište. Radi se o župama u Subotici, Starom Žedniku i Čantaviru. Do sada je od početka procesa restitucije vraćeno oko 70 hektara od ukupne tražene površine na teritoriji Subotice. Velečasni Mirko Štefković ističe da je svaka župa za sebe predavala zahteve posebno Agenciji za restituciju, jer bi vođenje centralnog registra bilo skupo, ali da bi se proces restitucije ubrzao, sada su počeli sa prikupljanjem podataka iz svih župa. Recimo na teritoriji Subotice, to je ovdje zanimljivo, Katolička crkva potražuje negdje oko 320 i nešto hektara zemljišta. Do sada su tri župe dobile nazad poljoprivredno zemljište, Župa Svetoga Roka u Subotici, Župa Svetoga Marka u Starom Žedniku i Župa Svetoga Antuna u Čantaviru. To predstavlja nekih, sada nemojte mu uzeti tačno za podatak, oko 70 hektara od one ukupne površine koju sam vam rekao. Govoreći o saradnji Srpske pravoslavne i katoličke crkve, monsignor dr. Ladislav Nemet rekao je da se u Srbiji održavaju sastanci između crkava, ali uvek na najvišem nivou. On je istakao da postoje lični susreti sa biskupima, ali da institucionalne saradnje nema. Ovdje imamo sastanke, ali uvijek na najvišem nivou, da tako kažemo. Znači sa patrijaršijom, sa njegovom svetošću patrijarhom Irinejom, i Sveta Stolica, nuncije koje je u ime Katoličke crkve zadužen za taj odnos. Postoje lični susretni sa biskupima, znači tu svakako postoji nešto, nema institucionalne saradnje, da tako kažem. Tokom Međunarodne biskupske konferencije predstavljen je i novi nuncij, monsignor dr. Luciano Suriani, koji će obavljati funkciju ambasadora Svete Stolice u Srbiji. Jedna od tema ovog sastanka bile su i izbeglice, budući da je ova konferencija aktivno učestvovala u sakupljanju humanitarne pomoći izbeglicama na takozvanoj Balkanskoj ruti. Revač Davor Štefanek, osvajač srebrne medalje na nedavno održanom evropskom prvenstvu, posjetio je našu medijsku kuću. Rvači iz Srbije opravdali su očekivanja. Osvojiti tri medalje na evropskom prvenstvu veliki je uspeh. U glavnom gradu Letonije naša tri reprezentativca popela su se na pobedničko postolje. Rvač Spartaka Davor Štefanek bio je gost naše kuće i izneo je svoje utiske o upravo završenom evropskom prvenstvu.
kako može da bude kad se osvoje tri medalje na prvenstvu Evrope, a to se nije desilo 40 godina, ja mislim tačnije, eto da kažem, 70. godine poslednji put. I tri finala, nisu to tri medalje, nego tri finala, nažalost. Ostao je žal bar za jednom zlatnom medaljom, ali eto, mislim da i ova tri srebra sijaju kao zlato, zato što ovo je jedan izvanredan rezultat i sedma smo ekipa u Evropi i to nije bilo jako dugo i samo je jedna ekipa koja nije iz Sovjetskog saveza ispred nas, a to je Turska. U toku boravka na prvenstvu, takmičari Srbije kao i treneri davali su veliku podršku jedni drugima i rezultat nije mogao izostati. Sad ovo mogu da kažem prvi put da sam osetio da smo zaista, zaista svi kao jedan. Znači, naš šestoro koji smo bili Pavlović, Nemanja, Balo, Petar, Fris, Kristijan, Nemaš, Viktor i Maksimović, Aleksandar i ja, zajedno sa trenerima mogu to da kažem. Ja kad sam rvo, momci su skidali kila, ali svaku borbu i Maksimović i Balo i Nemeš, dok sam ja rvo, su bili na tribinama. Ovo mi je šesta medalja, sada imam kao moj trener Sreta. A pre par godina sam rekao da hoću da imam medalja kao on i da budem bolji od njega. Pored Štefaneka i trenera Sretena Damjanovića, podršku u našim takmičarima pružio je i Andrija Romić, predsjednik rvačkog kluba Spartak. Istorijski uspjeh jednog srpskog rvanja i biti član delegacije toga saveza i reprezentacije za mene izuzetno velik uspjeh. Hvala Bogu i Davor je uzeo srebro, išao iz punog treninga, ja znam i to da u njemu glavni cilj ove godine bude Riju, uzme neku medalju, tako da ovo je praktično jedna prvozna stanica do samog Rija. Presecanjem vrpce gradonačelnika Jene Magle i direktor MPC Propertisa Tomas Vilatcen svečano su otvorili prvi u nizu Shopping Retail Park. Na površini od oko 10.000 kvadratnih metara kupcima je dostupno više od 20 domaćih i stranih brendova. Ukupna vrednost investicije je oko 10 miliona evra. Posle 8 meseci i jedan dan od kada je na adresi Segedinski put 88 položen kamen temeljac, otvorena su vrata lokala prvog Shopping Retail Parka. Te su H&M, New Yorker, C&A, Sportina, Tom Taylor, tako, Deichmann konačno dostupni i kupcima u Subotici. Pored novog kvaliteta kupovine, prema rečima gradonačelnika Jenea Maglija, ova vredna investicija donela je zaposlenje i za više od 200 naših sugrađana. Ja bih se zahvalio posebno i gospodinu Vilancenu i gospodinu Đuričeku i firmi MPC što je investirala u Suboticu, što je prepoznala Suboticu i što je ovaj projekat zaista u izuzetno efikasnom roku i realizovala. Ovaj kvalitet koji danas Subotica dobija jeste jedan novi kvalitet kupovine i jedan novi kvalitet trgovine u Subotici. Ovo osim toga otvara preko 200 novih radnih mesta u Subotici i ono što je meni posebno drago da u razgovorima sa predstavnicima investitora su iskazali volju i spremnost da u budućem periodu proširuju ovaj kompleks, da generišu dalje investicije u okviru ovog kompleksa i da se otvaraju nova radna mesta. Novi maloprodajni lanac na tržištu Shopping Retail Park predstavlja još jednu investiciju u portfoliju kompanije MPC, pored Ušće shopping centra, Imo centra i brojnih drugih poslovnih objekata. Shopping Retail Park je nesumnjivo investicija vredna svake pažnje, kako iz finansijskog aspekta, tako i iz aspekta napretka lokalne zajednice. Koristim ovu priliku da se zahvalim gradonačelniku Subotice, gospodinu Jene Maglaju i Subotičkoj gradskoj upravi za pomoć koju su nam pružili kako bi proces dobijanja svih dozvola protekao glatko. Na oko 10.000 kvadratnih metara Shopping Retail Park nudi više od 20 internacionalnih i domaćih brendova sportske opreme, obuće, odeće, asortimana za decu, drogeriju, apoteku, restoran, kao i niz pratećih sadržaja. Vrata lokala će biti otvorena svakog dana u nedelji od 9 do 23 časa. A kao posebno pogodno se ističe što sve prodavnice imaju ulaz sa centralnog parkinga kapaciteta za 300 vozila. U toku prepodneva na platovu ispred Franjevačke crkve postavljena je pisanica od srca, veliko oslikano uskršnje jaje koja šalje poruku dobrote i promoviše brend hrvatske naive.
Pisanica je poklon Koprivničko-križevačke županije iz Hrvatske i njihove turističke organizacije Subotičanima koji je u ime grada primio gradonačelnik Jene Maglej. Pored Subotice, pisanice se nalaze na trgovima i u galerijama velikih svetskih metropola. Pisanica od srca je projekat turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije pokrenut pre 10 godina sa ciljem slanja poruke mira i darivanja dobra i sa željom da se podigne brend hrvatske naivne umetnosti. Naime, u Koprivničko-križevačkoj županiji nalazi se opština Hlebine, koja predstavlja središte hrvatske naive, koja je 70. godina prošlog veka bila svetski brend koji u ovoj županiji ponovo pokušavaju da ožive. Pisanice se nalaze širom sveta, u Njujorku, Milanu, Parizu, Briselu, Pragu, Budimpešti, a jedna je poklonjena i papi Benediktu XVI. Jedno je prije svega karakter dobra, kako da kažem. Dakle, mi tu pisanicu od srca smo osmislili kao projekt darivanja dobra. Dakle, ona se obično daje prije Uskrsa ili Vaskrsa, kako da kažem. I ona je prije svega poruka dobrote. Druga linija je dizanje brenda naive, hrvatske naive. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej, koji je u ime grada primio pisanicu od srca, ocenio je ovaj gest Koprivničko-križevačke županije kao lep početak saradnje i lep početak uskršnjih praznika za naš grad. Nije s jedne strane početak jedne saradnje koja treba da bude plodonosna, s druge strane recimo jedan je lep primjer za Suboticu da kako počnemo da ulazimo polako u uskršnje praznike i na neki način jedan simbol Uskrsa ovdje pred Franjevačkom crkvom. Mislim da ovako nešto u Subotici još nije bilo. Ovo je vjerovatno interesantno i za naše sugrađane, za sve hrišćane koje slave Uskrs, a sa druge strane na neki način je i prvi korak buduće saradnje sa tom hrvatskom regijom. Pisanica od srca predstavlja veliko oslikano uskršnje jaje koje je postavljeno na platovu ispred Franjevačke crkve. Jaje su oslikali umetnici naive iz Koprivničko-križevačke županije, a osim motiva iz kraja iz kog dolazi, jaje je oslikano i prepoznatljivim motivima Subotice. Pisanica će stajati na platovu ispred Franjevačke crkve do kraja uskršnjih praznika, nakon čega će biti sklonjena, ali će se vraćati na isto mesto za uskršnje praznike. Predsjednik pokrajinske vlade Bojan Pajtić obišao je radove na rekonstrukciji operacionog bloka opšte bolnice u kojoj je preko uprave za kapitalno ulaganje u prethodnom periodu uloženo 87 miliona dinara. Pored opremanja operacionog bloka, deo dodeljenih sredstava će biti iskorišćen i za opremanje centra za vantelesnu oplodnju, kao i za osavremenjivanje odeljenja radiologije. Nakon što je prema rečima direktora opšte bolnice doktora Gorana Bićanina 2012. godine otvorena najsavremenija jedinica intenzivnog lečenja, sredstva koje je ova zdravstvena ustanova dobila od uprave za kapitalno ulaganje u prethodnom periodu će omogućiti da se izvrši adaptacija operacione sale i indukcije buđenja, čime će biti zaokružena celina i značajno poboljšani uslovi lečenja. 12.902 operacije i to je jedan od najozbiljnijih protokola u našoj državi, tako da ovo poboljšanje samo uslova i opreme koju smo dobili značajno podiže nivo naše usluge. Osim medicinske opreme, tu također ide oprema za vantelesnu oplodnju. Osim opšte bolnice u Valjevu, koja je jedina bolnica na sekundarnom nivou, opšte bolnice Subotice će biti druga bolnica na sekundarnom nivou sa vantelesnu oplodnju. Tu nam također pomaže i grad Subotica, također oprema koja je išla u pravcu razvoja radiologije i pripreme za PAX-IRIS. Mi možemo da kažemo zajedno sa institutima za onkologiju u Sremskoj Kamenici da smo sada spremni za projekat telemedicine Vojvodine koji će predstavljati sigurnu budućnost i olakšat će pristup mnogobrojnim komisijama u pokrajini. Pored rekonstrukcije operacionog bloka, opredeljena sredstva će biti iskorišćena i za nabavku opreme za operacioni blok, to jest kreveta, sterilizatora i lampi. Također, deo sredstava u iznosu od po 10 miliona dinara namijenjeni su i za opremanje centra za vantelesnu oplodnju i unapređenje rada na odeljenju radiologije. Jeste uvek investiranje u budućnost, investiranje u zdravlje jeste upravo i najvažnije i zbog toga smo dodatnih na tih 87 miliona, 7 miliona obezbedili i za centar za laparoskopski stup, odnosno za aparat za laparoskopski stup koji će omogućiti mnogo bezbolnije, mnogo efikasnije lečenje. U svakom slučaju, kad uložite toliko sredstava u opremu, kad uložite toliko sredstava u bolnicu, to znači više spašenih života, to znači bolji standard življenja, to znači kvalitetnije lečenje.
Kako je prema rečima direktora Uprave za kapitalno ulaganje Nebojše Malenkovića, zdravlje građana uvek na prvom mestu. Raspisan je novi konkurs za opremanje bolnica i domova zdravlja na teritoriji Vojvodine. Na novi konkurs, za koji je opredeljeno oko 150 miliona dinara, pristiglo je 217 prijava. Najverovatnije do kraja ove školske godine učenici srednje medicinske škole započeće sa volontiranjem u Caritasu, koji je partner ove obrazovne ustanove u realizaciji praktične nastave. Ovo udruženje građana danas je ozvaničilo dugogodišnju saradnju sa srednjom medicinskom školom potpisivanjem ugovora i memoranduma o saradnji. Cilj saradnje je podizanje svesti o važnosti volontiranja i razvoj humanog načina razmišljanja. U prostorijama Srednje medicinske škole danas je potpisan ugovor i memorandum o saradnji sa Caritasom, kojima se određuje način realizacije saradnje u oblasti praktične nastave na terenu. Caritas i Srednja medicinska škola sarađivali su i do sada, ali su potpisivanjem ovih dokumenata ozvaničili dugogodišnju saradnju. Učenici trećih razreda Srednje medicinske škole najverovatnije do kraja ove školske godine će imati mogućnost da učestvuju u volonterskim aktivnostima sa udruženjem Caritas. Ono što je veoma bitno i važno za nas, a to je upravo taj humanitarni karakter, mogućnost da pored učestvovanja i učešća naših učenika u okviru obaveznog oblika vida nastave, znači praktičnog dela, na primjer u bolnici, kolevci, gerontološkom centru, možemo da ih uključimo u van nastavnu aktivnost, odnosno njihovo angažovanje, tako reći volontiranje, znači da pre nastave, pre časova i nakon časova mogu da učestvuju u ovim akcijama. Caritas je potpisivanjem dokumenata danas postao i zvanični partner Srednje medicinske škole u realizaciji praktične nastave, što znači da će đaci ove škole učestvovati u obeležavanju svetski značajnih datuma iz oblasti zdravstva i zaštite zdravlja, ali i u drugim vidovima i oblicima humanitarnih akcija. Ono što je najvažnije je da će đaci volontirati i zajedno sa Caritasom izlaziti na teren kod starijih sugrađana kojima je neophodna pomoć. Do sada, kad je bilo reč o praktičnoj nastavi, učenici su se uvek nalazili sa osobama koji su u potrebi, oni su osobama koji su bolesni ili u bolnici, ali u svakom slučaju u nekim kontrolisanim uslovima. A ovo je način, znači kad je reč o pomoći u kući, kada oni, u kućnom jeziku, kada oni odlaze u domove starih i to je onda bukvalno prepušteni su sami sebi ili su prepušteni medicinskom tehničaru koji je zaposleni Caritasa i koji se je sa njima. Ali ono što je jako važno, oni će morati naučiti na taj način da se snalaze, da procenjuju situaciju i da reaguju na osnovu, znači kako najbolje znaju i umeju. Do sada se 45 učenika Srednje medicinske škole prijavilo da volontira u Caritasu. Ovi učenici će u svoje slobodno vreme ulaziti u domove lica kojima je pomoć potrebna i pomagati im u kupanju, obavljanju nabavke namirnica, čišćenju prostora i drugim aktivnostima koje Caritas provodi na terenu. Poštovani gledalci, bilo je to sve u ovom nedeljnom pregledu najznačajnijih dešavanja. Ostanite i dalje uz Jueko televiziju.